Na stadionu u Šutenovcu će preko 300 dečaka trenirati fudbal. I pored velike ljubavi prema sportu, ta deca nisu imala uslova za trening. Sada će u različitim terminima i nekoliko timova moći da igra fudbal. Ovakav modern pomoćni teren ima mali broj fudbalskih klubova u Srbiji. Kamen temelje za drugi pomoćni teren položili su pomoćnici gradonačelnika Nihat Hasanović i Elvir Hamidović, potpredsjednik fudbalskog kluba Novi Pazar Tarik Imamović i izvođači radova. Tvrdimo da je Novi Pazar grad mladih i omladine. Evo mi delom pokazujemo da hoćemo da se potrudimo da toj omladini uradimo sve uslove za pristojan život i boravak u ovom gradu. Oni su, znamo, i naša sadašnjost i naša budućnost. Evo, prošle godine smo uradili jedan teren prekrasan sa veštačkom travom. Evo, danas počinju radovi za još jedan takav. U blizini je jedna slačionica koja će i ona ovih dana da se kraju prevrši. Također je planirano na cijelom ovom kompleksu Šutenovca, sportskog centra, da se uradi i ograda i da se uradi osvetljenje, tako da ćemo imati jedan eminentan sportski objekat, da ćemo se ponositi svi, a omladina će imati i pogotovo ova škola fudbala koja treba da izrodi nove prvotimce, nove neke naše nade, nove Ademe Ljajiće. Svedoci ste da se i ovih dana i rekreacioni centar gradi velikim intenzitetom i tamo ćemo i rekreativcima i sportistima također da priuštimo sve uslove kako dolikuje Novom Pazaru i hoćemo od Novog Pazara napravimo pravi evropski centar kao što smo i najavljivali duže vreme. Ovo je nastavak izgradnje još jednog terena sa veštačkom travom. Na ovaj način mi zaokružujemo kompletne radove na ovom potezu pod nazivom pomoćni tereni Šutenovca. Videli se da se radi i slačionica, u stvari nastavljaju se i radovi na slačionici. Kad završimo ovaj pomoćni teren i slačionicu, onda ćemo moći istovremeno da igraju 4 ekipe utakmice, odnosno moći će se igrati 2 utakmice. Ovim objektima navodim, dobit ćemo bukvalno svoju kuću, tako da će ovo funkcionisati ovde kao na ugled svih velikih klubova koji imaju odvojeno svoje škole, da imaju svoje prostorije gdje ćemo tu bukvalno od jutra do mraka, planirani su i reflektori da se radi tako, znači da ćemo ovde provoditi baš puno vremena u radu sa decom. Planirano je da se ovaj pomoćni teren sa veštačkom travom koji je dužine 90 metara puta 52 metra koja je širina, planirano je da se odradi za neki dinamika radova koja je planirana 15 dana. Znači za neki 15 dana očekujemo da će biti već kraj kompletnih radova. Radovi su inače zemljeni radovi, oni planiramo da ih završimo u roku od 4 dana, znači od sad, od početka, od današnjeg dana, nakon 4 dana, kompletno planirani zemljeni radovi će biti gotovi. Nakon toga ide priprema terena kompletnog i na kraju i sami završni deo i ta završna faza je postavljanje tog visokokvalitetnog materijala, te takozvane veštačke trave. Ovi poslovi povereni su građevinskom preduzeću Ikan Company. Kvalitetno i brzo biće urađeni i ovi poslovi. Uporedo sa izgradnjom pomoćnog fudbalskog terena u Šutenovcu odvijaju se radovi na izgradnji slačionice i prostorije za sudije na ovom terenu. Cilj gradskih vlasti je da Novi Pazar bude savremeni sportski centar, a sa novim stadionom i kompleksom terena u Šutenovcu će to i biti, rekao je Hasanović.